Ko kaže da Hrvati nisu poduzetni? Dakle, ovako, gospođo Buras, najnoviji model telefona. Prije internet shoppinga imali smo Hrelić i Benkovački sajam. A brže malo, ajde, brže! Prvi smo u korištenju hibridnog pogona. Super! Last minute rezervacija stvorena je u Dalmaciji. Davno prije googlanja, mi smo imali rođu koji zna. Znam ti ja pokojnog Pere, Ante, Zaova, brat vaš zna udata gore u Dobrkoviće. Njegova ujna radila ti menzi gore na Brkata. Prvo šeranje glazbe nije bilo u Silicijskoj, Jednom za cure od nas. već u Gatskoj dolini. A ekrane osjetljive na dodir Kako napisu? razvili smo prije 50 godina. I njih su 3. Trebali bi nešto poduzeti. Što ne hoditi? Ja sam poduzetnik, ja ću poduzeti. I zato nastavimo hrvatsku poduzetničku tradiciju. Kad imaš ideju, stvari u svoje ruke uzmi i poduzmi.